Sarajevu je danas održana promocija Bijele knjige za bankarski sektor koja obrađuje najaktuelnije otvorene teme poslovnog bankarstva u Bosni i Hercegovini. Raduje nas što je svjetlo dana ugledalo prvo izdanje Bijele knjige za bankarski sektor, te da je Raiffeisen banka kao članica Udruženja banaka Bosne i Hercegovine dala doprinos u kreiranju ove publikacije. Publikacija je kreirana kako bi ukazala na izazove s kojima se bankarska industrija u Bosni i Hercegovini suočava, te pružila moguća rješenja za poboljšanje poslovne zajednice. Bankarstvo kao jedan od najstabilnijih sektora u Bosni i Hercegovini značajno doprinosi ekonomskom razvoju i društvenom napretku. U okviru današnje promocije održana je panel diskusija u kojoj su učestvovali brojni eminentni stručnjaci i predstavnici iz privrede, novinarstva, bankarstva i obrazovanja.